Dobro večer, vrijeme za dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona na početku vijesti dana. Sastanak premijera Federacije BiH Fadila Novalića, federalnih ministara i premijera kantona o sve težoj epidemiološkoj situaciji. Očekuju li nas nove zdravstvene i ekonomske mjere? O manipulacijama glasovima na izborni dan za dnevnik govori predsjednik izbornog štaba inicijative Moja adresa Srebrenica Sadik Ahmetović. Svoje programe za naredni četvrogodišnji mandat predstavila tri gradonačelnika iz Tuzlanskog kantona. Provjerili smo i kakav je omjer snaga u gradskim, odnosno općinskim vijećima. 97 pripravnika volontera iz reda boračke populacije na konačnoj rang listi za odrađivanje pripravničkog i volonterskog staža. Od posljedica koronavirusa u Tuzlanskom kantonu preminule 4 osobe. Higijensko-epidemiološke mjere do sada prekršilo 10 ugostitelja u Tuzlanskom kantonu. Nasilje općenito, a posebno ono nad djecom, prijeti da postane obrazac ponašanja i u našoj sredini. Tokom tuzlanskih pozorišnih dana publiku očekuju 4 izvrsna glumačka djela. Sutra pretežno oblačno vrijeme. O zdravstveno-ekonomskim mjerama donesenim s ciljem suzbijanja i ublažavanja posljedica pandemije koronavirusa danas su s premijerima kantona razgovarali i federalni premijer Fadil Novalić, ministrica financija Jelka Milićević, ministar rada i socijalne politike Vesko Drljača, ministar energije, rudarstva i industrije Nermin Đindić i pomoćnik ministra zdravstva Goran Čerkez. Razgovarano je o budućim potencijalnim mjerama u zdravstvu i u privredi. Premijer Novalić je poručio da će vlada federacije mijenjati karakter ekonomskih mjera te da će nastojati povećati zaposlenost. Po uzoru na Tuzlanski kanton, premijer Novalić je istakao mogućnost uvođenja regresiranja kamata privrednicima na nivou federacije. Nakon održanog sastanka premijer Federacije Fadil Novalić je istakao da je fokus epidemiološka situacija u našoj zemlji. Razgovaralo se o potencijalnim mjerama kako u zdravstvu, tako i u privredi. Premijer Novalić je nagovijestio povećanje garantnog fonda kako bi pomogli privrednicima. Naši su ključni ciljevi svakako prije svega maksimalno sprečavanje širenja zaraze kao i svaka moguća pomoć zdravstvu. Zdravstvene mjere ostavljamo kao i do sad struci. No posjećam da je Federacija Bosne i Hercegovine do sad značajno puno uložila i u zdravstvene mjere i u ekonomske mjere. Mogli bismo govoriti i o regresiranju kamata, jer to je polučilo dobro iskustvo na Tuzlanskom i na, znači, Hercegovačkom Neretvanskom kantonu. Mogla bi, dakle, to i Federacija uvesti. Premijer Fadil Novalić se osvrnuo i na zapošljavanje, kazavši da su posljedice pandemije koronavirusa ogromne, ne samo u ekonomskom smislu, već i u svim drugim oblastima. Mi imamo sad minus 12.700 uposlenih, to je naša prva briga. Ove naše dosadašnje mjere su bile upravo fokusirane na održivost zapošljavanja ovog broja, jer to su istovremeni uplatioci, jel tako, obaveza, to su istovremeni i potrošači, očekujemo da potrošnja raste, tako da ćemo svakako svojim mjerama u zapošljavanju pokušati 12.700 najmanje njih vratiti, ako ne i aktivno, i zato prilično puno novca stoji na raspolaganju. Ministrica financija Jelka Milićević je kazala da je u ovom trenutku prioritet svih nivoa vlasti izrada budžeta, te da su svi suočeni s manjkom priliva sredstava, a da se to očekuje i narednoj godini. Svjesni smo da su problemi i u federaciji, i u županijama, općinama identični. Znači, susreli smo se u 20. godini sa padom prihoda, susrećemo se sa tim problemom i u 21. godini i istovremeno sa povećanom potrošnjom, odnosno zahtjevima određenih sektora, znači i prvenstveno sektora zdravstva, a također i gospodarskih subjekata, da bi očuvali i kapacitete i radna mjesta. Danas smo htjeli da pošaljemo poruku. Naša politika je istovjetna i u 21. godini. Zajednički su nam problemi, zajedničke su nam odgovornosti i, ja bih rekla, i podijeljene nadležnosti. Svi u okviru svojih nadležnosti moramo definirati te programe, a danas ja, bez obzira koliko je teška situacija, šaljem poruku da naš rast bruto društvenog proizvoda može biti isključivo rezultat javnih investicija. Ministrica Milićević je dodala da će se za narednu godinu ponovno u budžetu biti planirana restriktivna potrošnja u cilju očuvanja radnih mjesta i kapaciteta, te da minimuma potreba vezanih za druge oblasti. Očekuje se da će uskoro biti kreiran program kojim će biti praćeno stanje u željenom ublažavanju ekonomskih posljedica.
Vlada Federacije na današnjoj sjednici donijela odluke o dodjeli sredstava za 4 aerodroma u Federaciji na ime finansijske pomoći okolnostima pandemije COVID-19 u ukupnom iznosu od 6 miliona maraka. Od milion konvertibilnih maraka dodijeljenih Međunarodnom aerodromu Tuzla 200.000 maraka predviđeno je za provođenje započetog kapitalnog projekta modernizacije i dogradnje terminala, vanjsko uređenje carinskog skladišta i kupovinu zemljišta i šume po eksproprijaciji za potrebe završetka projekta. Ostalih 800.000 maraka namijenjeno je održavanju likvidnosti i troškova poslovanja. Članovi inicijative Moja adresa Srebrenica upozoravaju na brojne manipulacije glasovima uočene na izborni dan u Srebrenici. Šef izbornog štaba Sadik Ahmetović je kazao kako su uspjeli dobiti spisak od 1400 imena ljudi koji nemaju ni jedan dokument vezan za Srebrenicu, a glasali su na biračkim mjestima u tom gradu. Gospodin Ahmetović, trebalo bi da je u ovim trenucima sa nama putem video Viber veze. Gospodine Ahmetoviću, dobro vam večer. Iz režije javljaju da nam je pukla veza gospodina Ahmetovića, trenutno nemamo na vezi, ali evo pokušat ćemo tokom dnevnika da stupimo u vezu ponovo sa gospodinom Sadikom Ahmetovićem u Srebrenici. A kada je u pitanju Tuzlanski kanton, rezultati pokazuju da su kandidati SDA osvojili 4 načelničke pozicije u Živinicama, Banovićima, Doboistoku i Teočaku. Kandidati SDP-a BiH potvrdili su 3 gradonačelničke pozicije u Tuzli, Gradačcu i Gračanici. Kandidat socijaldemokrata osvojio je novi mandat na čelu Lukavca, a kandidati PDA imaju pozicije u Sapni i Kladnju. U Čeliću je pobijedio kadar Stranke za Bosnu i Hercegovinu. Kada je u pitanju formiranje općinskih, odnosno gradskih vijeća, svi smatraju da će imati većinu oslanjajući se na koalicije. Međutim, još uvijek se čeka i Cikova konačna odluka. Povjerenje građana Tuzle na ovogodišnjim lokalnim izborima osvojio je ponovo Jasmin Imamović. Ovo mu je 6. mandat da je izabran za prvog čovjeka grada. Prema riječima Imamovića, užurbano se kreće u realizaciju brojnih projekata. Među započetim projektima za koja su već obezbiđena sredstva su izgradnja gradskog groblja i uređenje kompleksa na izletištu Ilinčica. U toku je i realizacija višegodišnjeg projekta vodosnadbijevanja Tuzle, koji je vrijedan 24 miliona maraka. Niz projekata mi gradilišta koje vi vidite zatvaramo, to će biti već u prvoj godini mandata i mnoge započinjemo. Recimo projekat dugoročnog vodosnabljevanja, program je da u toku 2022. godine bude završen. Što se tiče manjih projekata, nastavljamo prema našim programima, petogodišnjim programima gradnje, komunalne gradnje. Jer imamo petogodišnje programe, imamo trogodišnje budžete, uređen sistem utvrđivanja prioriteta i sad samo treba da nastavimo tim tempom da se razvoj ne bi zaustavio. U Gradsko vijeće Tuzla prema još preliminarnim rezultatima izbora za sada je ušlo 11 stranaka, tako da će sastav u naredne 4 godine biti veoma šarolik. SDP je prva partija u Gradskom vijeću prema izbornim rezultatima i SDP će sa partnerima moći sastaviti većinu u Gradskom vijeću. Kandidat sa najvećim brojem glasova za načelnika Banovića je kandidat SDA Bego Gutić. Kaže da su se nakon 2,5 godine stekli uvjeti na lokalnim izborima da se promijeni vlast u Banovićima. Novi načelnik Banovića ističe da će za početak pozabaviti se izradom budžeta za 2021. godinu, s obzirom da je to osnova svih razvojnih planova. Ne znam u kojoj fazi u ovom trenutku prema budžetskom kalendaru donošenja, odnosno usvajanja općinskog budžeta, da li je se na tom pitanju šta radilo. U svakom slučaju moramo ubrzati ovu aktivnost, donijeti budžet. Ukoliko ne bude se stiglo do kraja godine usvojiti budžet, onda ćemo vjerojatno imati u prva 3 mjeseca odluku privremenog finansiranja. Znamo da ona samo pokriva one osnovne izdatke kad su pitanje materijalni troškovi i plate zaposlenika u općinskom organu uprave. Za ostvarivanje svih projekata potrebno je funkcionalno općinsko vijeće. Prema preliminarnim rezultatima koji još uvijek nisu konačni, najviše glasova u općinskom vijeću Banović je dobio i Pokret demokratske akcije sa 5558 glasova, dok je Stranka demokratske akcije sa 5008 glasova, što znači da će imati 10 vijećnika u vijeću. Mi smo već preliminarno dogovorili većinu u općinskom vijeću koju će činiti 2 vijećnika iz socijaldemokrata Bosne i Hercegovine i jedan vijećnik iz reda manjina.
prema izbornom zakonu 30 dana je rok da Centralna izborna komisija potvrdi rezultate opštinskih izbora, nakon toga se stiču uslovi za održavanje prvo konstituirajuće sjednice vijeća, a nakon toga i ja kao načelnik ću preuzeti mandat i kad ćemo, kažem, u redovne aktivnosti. Novi stari gradonačelnik je i u Živinicama, čovjek iz naroda, kako ga njegovi sugrađani nazivaju, Samir Kamenjaković. I ovaj gradonačelnik planira što prije završiti započeto kako bi krenuo u realizaciju novih projekata. Podijelili smo dakle timove po strateškim ciljevima i ti strateški ciljevi će biti odmah će krenuti u realizaciju. Ono što je najvažnije, trebamo napraviti pripremu za gradski budžet koji bi trebao biti u mandatnom periodu programski. Programski budžet treba praviti kroz programske ciljeve i strateške ciljeve grada Živinice, obzirom da mi imamo usvojenu strategiju grada i kroz strategiju grada strateške ciljeve, ja se nadam da ćemo na jedan kvalitetniji način dati odgovor našim sugrađanima. Kaže da je još uvijek rano govoriti o sastavu gradskog vijeća Živinice. Očekuje kvalitetnu većinu u vijeću i maksimalnu saradnju svih. Sve u cilju ostvarivanja što boljih uslova za život građana Živinica. Što se tiče većine u gradskom vijeću, mi smo imali dakle potpis što se tiče programa gradonačelnika. Imali smo potpisivanje sporazuma sa nekih 5 do 6 stranaka koje su i posle izbora parlamentarne i spremne da podrže program. Mandati svih gradonačelnika i načelnika trajaće 4 godine. Tokom mandata imat će priliku da opravdaju povjerenje građana koji su ih izglasali za svoje predstavnike na lokalnim izborima 15. novembra 2020. godine. Evo, uspjeli smo uspostaviti telefonsku vezu sa gospodinom Sadikom Ahmetovićem, šefom izbornog štaba koalicije Moja adresa Srebrenica. Gospodine Ahmetoviću, dobro vam veče. Dobro večer, čujemo se. Da, evo, čujemo se sada. Gospodine Ahmetoviću, zbog svega što se dešavalo u Srebrenici na dan održavanja lokalnih izbora, Centralna komisija BiH danas je donijela odluku da otvori istragu o svim tvrdnjama da je došlo do povrede izbornih pravila, istraga, odnosno kako je formulisano, pokretanje postupka utvrđivanja činjenica o tvrdnjama o povredama izbornih pravila otvorena je na osnovu vaše inicijative, odnosno prigovora inicijative Moja adresa Srebrenica. Vi u svom zahtjevu tražite poništavanje izbora u Srebrenici. Kako ocjenjujete ovu današnju odluku Centralne izborne komisije? Mi smo imali u proteklo vrijeme potpunu okupaciju iz Srbije, grada u kojem je počinjen genocid. Na dan izbora je to bilo očigledno. Dakle, tokom cijelog izbornog procesa su nastupile ogromne povrede izbornih pravila. S tim da je na centralnom biračkom spisku za Srebrenicu se nalazi negdje oko 1400 osoba, gdje smo i provjerili da niti jedna od njih nema ni jedan dokument u Srebrenici. Imate, dakle, danas smo došli do informacija da kutije, biračke kutije nisu bile adekvatno spremljene, nisu bile zapečaćene, što se vidi na slikama gdje je glasao gospodin Grujičić i na slici gdje je glasao gospodin Tabaković. Dakle, niz nepravilnosti, a kad je u pitanju sama dijaspora, to je potpuni kolaps. Dakle, jedan potpuni kolaps, nama se naši građani javljaju nakon izbora da su dobili papire za glasanje, neki još i nisu. Dakle, ti papiri koji dođu nakon izbora ne vrijede ništa. Tako da ja vjerujem u institucije ove zemlje, vjerujem Centralnu izbornu komisiju da će u skladu sa izbornim zakonom, procedurama provesti, dakle, istragu, i ja mislim da ima potpuno dovoljno argumenata da se izbori u Srebrenici ponište. Jer ako imate na umu da je glasanje putem, za glasanje putem pošte registrirano 2400 osoba, dakle, sasvim je dovoljno svakome ko se razumije u brojeve da to opredeljuje konačni izborni rezultat u Srebrenici. I sama ta činjenica dovoljno govori da se izbori mogu poništiti. Imali se jedan takav slučaj negdje 2007. godine kada je opozvan načelnik općine, referendumom načelnik općine Foča, gospodin Zdravko Krsmanović, dakle, kada nisu na vrijeme došli rezultati izbora iz dijaspore, odnosno nisu na vrijeme upućeni, i apelacijom vijeća suda Bosne i Hercegovine presudilo njegovu korist. Dakle, ovdje je
sasvim jasna situacija da se izbori trebaju u Srebrenici poništiti, jer je došlo do enormnog kršenja izbornih pravila. Evo, gospodine Ahmetoviću, kakvi su posljednji dostupni rezultati Centralne izborne komisije u broju glasova kandidata za načelnika Srebrenice? Je li po tim glasovima, za koje tvrdite da nisu validni i tražite poništenje, je li Grujičić i dalje u vodstvu? Pa Grujičić jeste u vodstvu zato što nisu zbrojani rezultati iz raseljenih osoba iz Federacije Bosne i Hercegovine, koji ima negdje oko 1600-1700. I kad tome dodate još neprebrojane ili one koji gdje građani nisu mogli dobiti izborni materijal, to je 2400 osoba, onda kad podvučete crtu, onda znate da ovdje nešto nije u redu. Dakle, po svim matematikama koje smo mi pravili sa glasačima do kojih smo došli, da li putem telefona ili na neki bilo koji drugi način, dakle, Alija Tabaković ima prednost. Ali mi ne možemo u ovom trenutku kontrolisati činjenicu da izborni materijal za dijasporu kasni od 21 do 25 dana. Dakle, sama ta činjenica govori da je Centralna izborna komisija napravila propust, nije na vrijeme poslala, iako je po svojim pravilima internim to trebalo uraditi prije na 45 dana. I mi sad imamo sasvim jednu tešku situaciju da vjerovatno jedan ogroman broj građana i Srebrenice koji se nalaze diljem svijeta nisu onaj dobili izborni materijal. Dakle, jučer je tek nakon izbora izborni materijal stigao u Australiju. Dakle, i to je sasvim dovoljan argument da se izbori u Srebrenici poništi. Gospodine Ahmetoviću, evo, nadate se poništavanju izbora u Srebrenici i da se taj proces između ostalog ponovi i da sve bude kako treba po propisima i legalno, ali evo, vi ste između ostalog poručili da Bošnjaci neće prihvatiti mandate u Skupštini opštine ukoliko državne institucije valjano ne reagiraju. Jeste li spremni na taj korak i šta bi to značilo uopće za Srebrenicu? Naravno da su spremni, jer legitimišemo izborne prevare, legitimišemo tu okupaciju Srbije, legitimišemo činjenicu da 2400 građana koji su otjerani iz Srebrenice ne mogu glasati. Dakle, iz obaveze prema njima i prema svim ljudima koji su izrazili svoju spremnost da glasaju za Srebrenicu, mi ćemo vjerovatno, dakle, donijeti takve odluke. Nećemo legalizirati ono što nije u skladu sa zakonom u Srbiji. Kakve rezultate imate, kakve je postigao probosanski blok stranaka u Skupštini opštine Srebrenica i da li su ti rezultati relevantni dok se ne izvrše evo valjane provjere? Pa, uglavnom rezultati koje ima gospodin Alija Tabaković prate, dakle, listu Moja adresa Srebrenica. Dakle, i to je ono što cijelo vrijeme i mi pratimo, ali je, dakle, ponavljam, dakle, na sve to utiče pitanje glasanja putem pošte. Dakle, to opredeljuje konačan izborni rezultat. Dakle, po pravilima Centralne izborne komisije, kada određeno biračko mjesto, u ovom slučaju dijaspora, opredeljuje konačan izborni rezultat, onda Centralna izborna komisija mora donijeti odluke u skladu sa zakonom. Jedini način u ovom trenutku jeste da poništi izbore i da nađe mogućnosti. Dakle, u okvirima kakvim sada živimo, okvirno pandemije, da pošalje na vrijeme izborni materijal i da se izborni materijal na vrijeme vrati iz dijaspore. Samo u tom slučaju mi ćemo prihvatiti konačne izbore u Srebrenici. Jer imate slučajeva u Bosni i Hercegovini i na ovim izborima gdje jedan glasač opredeljuje ko je načelnik općine, a nemoli 2400 osoba. Evo, Centralna izborna komisija danas je poduzela i prve korake. Dakle, danas su donijeli odluku da će otvoriti istragu o svim dešavanjima na dan izbora i pred izbore u Srebrenici. Šta vi očekujete u narednim danima? Poništenje izbora, svakako to ste kazali. I kakvi će više biti vaši daljnji konkretni koraci? Očekujem da samo radi u skladu sa pravilima koje ove zemlje, dakle, pravilima Centralne izborne komisije o izbornom zakonu i sve kad se stavi na sto, dakle, jedina odluka koja je u ovom trenutku valjana jeste da se poništi izbor u Srebrenici.
Naravno, dakle, mi ćemo nakon toga dati svoje prijedloge u okvirima zakona kako da na vrijeme izborni materijal ode i vrati se u Bosnu i Hercegovinu. Jedan od prijedloga može biti da se putem diplomatske pošte, koja je za veoma kraće vrijeme dolazi iz Bosne i Hercegovine na sve destinacije u svijetu, da se izborni materijal na takav način pošalje, da se distribuira glasačima i da se naravno ponovo vrati istim putem. Dakle, to je jedini u ovom trenutku način za koji ja znam da se može realizirati na vrijeme izborni materijal dođe, obzirom na veoma otežane letove, kargo letove zbog COVID-19. Gospodine Ahmetoviću, hvala vam lijepa što ste govorili za Dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona. Hvala i vama, prijatno. U organizaciji Centra za istraživanje moderne i savremene historije Tuzla danas je upriličena manifestacija Historijski pogledi 3, u čijem je fokusu bila 25. godišnjica od potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma. Ovaj sporazum je zaustavio rat, ali je nametnuo provođenje brojnih obaveza koje ni danas nisu do kraja realizirane. Odmah nakon njegovog potpisivanja bilo je jasno da će Dejtonski sporazum biti ne samo garant mira, nego i razilaženja oko ustrojstva i djelovanja vlasti. U medijima tog vremena koji su štampani u Sarajevu govorilo se o dobrobiti mira, ali na drugom kraju države se negodovalo. Mediji u Banja Luci prenose sasvim druge vrste informacija. Oni osporavaju određene elemente Daytona, traže referendum, izlaze na referendum. Dakle, bez obzira na sve one rezultate i dokazane činjenice koji se vežu za agresiju na Republiku Bosnu i Hercegovinu, genocid, opsadu Sarajeva, granatiranje, ubijanje civila i tako dalje, oni u svemu tome negoduju što su izgubili nešto što su očekivali da će dobiti u Daytonu, prije svega kad je pitanje Sarajeva, Goražde i još neka druga bitna pitanja. Aspiracija bosansko-hercegovačkih susjeda, čiji su predstavnici potpisali sporazum, nisu prestale ni danas, a imaju uporište u historijskim težnjama, kažu istraživači. Sporazum Tuđman-Milošević nije ništa novo u historiji nastojanja podjela Bosne i Hercegovine između Srbije i Hrvatske, jer historija pamti i sporazum Cvetković-Maček. Nakon Drugog svjetskog rata sporazum Stojadinović-Pavelić, koji su jeli izvan tamo negdje izvan evropskog kontinenta pokušavali da naprave graničnu liniju između velikosrpske i velikohrvatske države, a onda u kontekstu svih zbivanja na Balkanu i u Bosni i Hercegovini dolazi sporazum Tuđman-Milošević, koji u suštini ne predstavlja ništa novo, nego samo kontinuitet takvih nastojanja koji su kroz historiju opterećavali bosansko-hercegovačku državu i bosansko-hercegovačko društvo. Dejtonski sporazum sa ove vremenske distance traži promjene. Država ih treba, barem u zakonima koji regulišu sva prava i obaveze koje on nameće, uključujući ono što propisuje njegov najvažniji 4. aneks Ustav Bosne i Hercegovine. A to će biti potreba euroatlantskim integracijama, onda će se morati ozbiljno razmišljati o nekoj reviziji Dejtonskog sporazuma. Naravno, to se ne može bez međunarodne zajednice, ne može se bez onih država koje su garant Dejtonskog sporazuma. Učesnici konferencije u Tuzli, univerzitetski profesori iz Tuzle, Sarajeva, Mostara, djelatnici arhiva Instituta za historiju, analitički su tematizirali i druga pitanja, od provedbe aneksa 7 i nedovršenog procesa povratka preko problema oko javnog odlučivanja u Bosni i Hercegovini do postdejtonskog traganja za pravdom i kažnjavanja ratnih zločinaca. Predstavili su i novo izdanje stručnog časopisa Historijski pogledi 3. Ove sedmice naša država obilježava jedan od najznačajnijih datuma iz novije historije Bosne i Hercegovine, 25 godina od parafiranja Dejtonskog mirovnog sporazuma. Jedan od sudionika Dejtona, predsjednik Skupštine Republike Bosne i Hercegovine od 1992. do 1996. godine, Miro Lazović, za Dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona govori o Bosni i Hercegovini 1995. i 2020. Izjavu koju gledamo isječak je iz intervjua s gospodinom Mirom Lazovićem, a emisiju intervju možete pogledati večeras u programu televizije Tuzlanskog kantona u 20 sati.
Meni je uvijek vodila ta misao, političko opredjeljenje da je ovo prelijepa država, multietnička država koja je u ratu pokušana da se rastroji, da se razgradi. Ovo je jedna zaista divna država, ali politike joj nisu dobre. Pogotovo politike koje se naslanjaju na loš Daytonski ustav i koji ovu državu pokušavaju dalje dijeliti. Ali smatram da i dalje treba voditi politiku koja će integrisati ove prostore. Politiku koja će na neki način ostavljati za sebe te podjele i opasnosti koje su još uvijek nad nama, a okretati se nekim principima koji su budućnost ovih prostora. I kažem, Bosna i Hercegovina ne može izbjeći tu sudbinu da je dio Europe i da je dio na neki način tih procesa. Dobra je stvar i ovo, bez obzira na sve sumnje koje su bile, što se u Sofiji nedavno potpisao ovaj ekonomski sporazum zemalja u Zapadnom Balkanu, odnosno u regionu, i mislim da će i to na neki način, koliko bude implementirano, otvoriti prostore prije svega ekonomske integracije i ekonomskog boljitka. Onda će se vjerovatno s tim ekonomijama, ukoliko politike ne budu kočnice, mijenjati i stanje unutar zemalja u regionu. Pogotovo odnos Srbije i Zagreba prema Bosni i Hercegovini, a i unutar Bosne i Hercegovine će, osjećam, moguće splašnjavati te etničke tenzije. Danas, 19. novembra, navršilo se tačno 29 godina od osnivanja regionalnog štaba Patriotske lige Sjeveroistočne Bosne. Ova godišnjica veže se za savjetovanje održano u Tuzli, koje se smatra početkom organizovanog djelovanja pripadnika Patriotske lige na pripremi za odbranu Bosne i Hercegovine od, u to doba, nadolazeće agresije. I vrlo je važan datum u novijoj povijesti naše zemlje. U okviru aktivnosti Patriotske lige u regiji Sjeveroistočne Bosne 19. novembra 1991. godine u prostorijama Islamske zajednice u Tuzli održan je sastanak koji se može smatrati početkom rada regionalnog štaba Patriotske lige. Narednih dana počeli su sa radom opštinski štabovi Patriotske lige sa političkim i vojnim odjelima. Mi govorimo o vremenu krajem 1991. i početak 1992. godine. To je vrijeme kada je već od strane bivše Jugoslovenske narodne armije i drugih snaga izvršena agresija na bivše Republike Sloveniju i Hrvatsku, i kada je također bio izmješten veći broj jedinica iz Slovenije i Hrvatske na područje Bosne i Hercegovine. Znači, već je bila izvršena jedna tiha okupacija Bosne i Hercegovine. To je vrijeme kada je, znači, bošnjački narod, institucije države Bosne i Hercegovine su bile zabrinute za sudbinu i države i naroda. Nakon Tuzle organizovano je još nekoliko važnih savjetovanja. U Tojšićima kod Kalesije i Mehuriću kod Travnika dogovorene su smjernice za odbranu. Jedinice Patriotske lige su primile prve udare, počevši od Bosanskog Broda, Teočaka, Sapne, Kalesije, a jedno od najčuvenijih bitki je odbrana Zvornika sa Kula grada u aprilu 1992. godine. 24 sata je bilo granatiranje iz svih pravaca, znači od Karakaja, od ovamo iz Srbije sa kamenoloma, sa Snagova tamo srpskog. Znači, svaki dan su bile, padale su granate, pokušali su ulazak tih jedinica Arkanovih, ovih domaćih, znači pokušavali su da uđu ovdje među nas borce Kule grada. Mi smo uspjeli da, znači, to uspjeli smo da odbijemo te napade. Iako su bili slabo naoružani, na Kula gradu su ostali 18 dana i za to vrijeme omogućili drugim teritorijalnim jedinicama i štabovima da se dodatno organizuju u odbrani od vojske koja je dolazila iz pravca Srbije preko Zvornika, Bijeljine, prema Kalesi i Kladnju, prema Tuzli. Može se kasnije vidjeti da su neke od većina tih jedinica odigrale značajnu ulogu u svojim opštinama, bile su okosnica razvoja onih jedinica teritorijalne odbrane i kasnije brigada
Republike Bosne i Hercegovine. Posebno značajnu ulogu u suprotstavljanju agresiji na području sjeveroistočne Bosne imale su specijalne, odnosno manevarske jedinice Patriotske lige, koje su kao samostalne jedinice ili u sastavu drugih jedinica armije Republike Bosne i Hercegovine nastavile svoj ratni put nakon osnivanja armije. To su Crni Labudovi, Sprečanski odred, jedinica kapetana Hajre, samostalna četa Patriotske lige, Prnjavorska i opštinska četa Kalesija, odred Hasan Kaimija, četa Ilinčica i druge jedinice Patriotske lige sa područja sjeveroistočne Bosne. U posljednja 24 sata od posljedica koronavirusa u Tuzlanskom kantonu preminule su 4 osobe. Imamo 134 novozaražene osobe, a testirana su 362 uzorka. Najviše novozaraženih je u Tuzli, 44 osobe. Trenutno je na području Tuzlanskog kantona aktivno zaraženo 1616 osoba, od kojih je 159 hospitalizovano, 18 na respiratoru, a ostali su u kućnoj izolaciji. Na području Federacije 713 novih pozitivnih na SARS-CoV-2. Novi slučajevi registrirani su u svim kantonima. Mjere za suzbijanje pandemije koronavirusa Kriznog štaba Federacije, koje su trenutno na snazi u ovom BH entitetu, bit će produžene i na naredni period. A sve dodatne informacije o eventualnim novim mjerama bit će poznate nakon sjednice Kriznog štaba Federacije u ponedjeljak. Inspekcijske kontrole pridržavanja higijensko-epidemioloških mjera u Tuzlanskom kantonu u cilju sprečavanja širenja koronavirusa uglavnom su bile fokusirane na ugostiteljske objekte. U pojedinim objektima uočeno je dosta više posjetitelja od dozvoljenog broja, a nije ispoštovana ni distanca od 2 metra. Uglavnom, sve završava upozorenjima. Još nijedan slučaj nije upućen sudovima. U Tuzlanskom kantonu još niko nije kažnjen zbog nenošenja maske. Policajci upozoravaju prolaznike, opštinski inspektori izdaju rješenja o izolaciji, a kantonalni inspektori obilaze ugostiteljske objekte. Inspektor na zapisnik na licu mjesta izriče naredbu, odnosno nalaže pridržavanje svih mjera preporučenih naredbama zato što je to situacija koja zahtjeva da se upravna mjera poduzme odmah zato što su ugroženi zdravlje i život ljudi. Znači, na licu mjesta se izriče upravna mjera usmeno, a onda o tome se donosi pisano rješenje u zakonskom roku. Prema istima se dalje pokreće i prekršajni postupak, odnosno izdaju se prekršajni nalozi. A u težim, odnosno u ozbiljnim slučajevima gdje je baš izraženo kršenje ovih mjera, dostavljat će se obavijesti kantonalnom tužilaštvu. Zbog nepoštivanja higijensko-epidemioloških mjera, još nijedan ugostitelj nije upućen sudu ili tužilaštvu. U proteklom periodu smo radili jednu akciju, odnosno intenzivno smo radili inspekcijske nadzore u noćnim satima, tačnije poslije 23 sata. Vršili smo kontrole ugostiteljskih objekata koji su radili, znači, poslije 23 sata, u kojima je zatečen daleko veći broj osoba od dozvoljenih uz nepridržavanje i ostalih ovih mjera. Tako da ćemo mi, znači, sve te predmete poslati tužilaštvu, pa ćemo vidjeti, znači, dalje kako će tužilaštvo postupati. A evo šta građani misle o mjerama zaštite poput nošenja maske. Moje mišljenje je da se treba maska nositi. Mene je puno zaštitilo zato što imam udruženih oboljenja. I šta da ja hodam, evo, primjer radi, hodam ja. Konstantno sam doktoru u radnju. Do smeće moraš baciti, a da nema maske, vjerovatno, otku ja znam koji metar i po dva od mene zaražen. Nemam ja pojma ko je zaražen, ko nije. I masku non stop nosim, ne skidam je, u stanu je stavim. Mi ne možemo je svi da nosimo, neko guši, neko ima alergiju, ne. Ali Bože moj, traumatično doživljavamo te maske i svaki dan. Koliko je zaraženi, koliko u svijetu, tamo, vamo, nije dobro nikako. Eto, obavezno je nosim kad ulazim u prodavnice i sve gdje treba, držim se propisa, a da mi odgovara ne.
Nošenje maske, mislim da nema nikakvog efekta da se evo šetamo sad nosamo maske i da to ima nekog efekta da će nas zaštititi od bilo čega. S druge strane, ako je propisano, treba poštovati. Ali moje lično mišljenje je da se ne slažem s tim. Sa mjerama zabrane ili bez, građani Bosne i Hercegovine svakako masku nose prema vlastitom nahođenju. Neki se s njom osjećaju sigurnije, dok drugima smeta, pa je stavljaju samo kada su primorani, kao na primjer u firmama, školama, prodavnicama i kada plaćaju račune. Vakcine protiv gripe stigle su u Bosnu i Hercegovinu. Naredne sedmice počinje njihova distribucija prema zdravstvenim ustanovama. I Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona ističu da vakcinacija protiv sezonske gripe počinje naredne sedmice. Vakcinacija tokom sezonske gripe od izuzetne je važnosti. Dolaskom hladnijeg vremena i sezone gripe, epidemiološka situacija predstavlja veliki izazov za zdravstveni sistem. Ovo sezonska vakcinacija protiv gripe u Tuzlanskom kantonu počinje naredne sedmice, ističu iz Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. Vakcine protiv ovo sezonske gripe bi trebale prije praznika, dakle, biti dostavljene u Tuzlu, a te mi očekujemo da ćemo ili isti dan, ukoliko domovi zdravlja budu u mogućnosti da dođu, da preuzmu određene količine, ćemo transportirati, odnosno dostaviti prema domovima zdravlja, a koji domovi zdravlja ne budu mogli prije praznika, onda će moći odmah prvi radni dan posle praznika. Tako da, evo, vakcine protiv ovo, za vakcinaciju stanovništva protiv ovo sezonske gripe su, da kažem, tu i vrlo brzo bi trebale biti u upotrebi. Prema riječima doktora Topalovića, prioritet pri vakcinisanju su najugroženije kategorije stanovništva, starije osobe i hronični bolesnici. Naravno, uz sve te, da kažemo, osobe koje, čije je zdravstveno stanje ugroženo, da kažem, nekom osnovnom hroničnom bolešću, imamo i određene kategorije koje su u povećanom riziku zbog prirode obavljanja svog posla, gdje iznad svih, dakle, dolaze u obzir zdravstveni radnici i drugi, dakle, koji su izuzetno izloženi mogućoj infekciji virusom gripe. Kako su istakli Zavoda za javno zdravstvo, vakcine koje budu dostavljene domovima zdravlja na području Tuzlanskog kantona su besplatne. Upućen je apel stanovništvu da se vakciniše u što većem broju. U nastavku dnevnika. Nasilje općenito, a posebno ono nad djecom, prijeti da postane obrazac ponašanja i u našoj sredini. Tokom tuzlanskih pozorišnih dana publiku očekuju 4 izvrsna glumačka djela. Sutra pretežno oblačno vrijeme. U mjestu Podgorje u Banovićima trošlana porodica Mujanović svaki dan vodi grčevitu borbu da preživi. Zbog zdravstvenih problema supružnici nisu u mogućnosti raditi i zarađivati. Slabog su finansijskog stanja, nemaju osnovnih sredstava potrebnih za život. Naša ekipa posjetila je danas ovu porodicu, a priču kako oni žive i preživljavaju donosi kolega Dino Dropić. Ja sam preživjeli svjedok na snagu. 36. je izginulo. 46-godišnju Zlatiju Mujanović život nije mazio. 1992. godine je protjerana iz Snagova. Sa 16 godina preživjela je strijeljanje u ovom mjestu, a nakon toga je izbjegla u Banoviće. Cijeli je rat provela radeći u vojnoj bolnici. Danas jedva preživljava. Osim supruga i djeteta nema više nikog. Majka i sestra su joj poginule u ratu. Porodica ne prima socijalnu pomoć, a komšije se na njih i ne osvrću. Nikakvu pomoć ni od koga. Ako ko šta donese, to je, niti se more otići gdje zaraditi. I ova sad i korona. Vama i kičma boli, vam i noga me boli, vam imam dijete. 10 godina, valja njega školovati, očeka. Bila sam čitav rat u vojsci. Eto sad i udala se, imam i djecu, imam i sve. Živi se na slamku. Ako me razumiš šta ti pričamo, nikakva primanja. Zbog zdravstvenih poteškoća Zlatija i njen suprug nisu mogućnosti da rade i zarađuju. Imaju 10-godišnjeg dječaka koji je odličan učenik. Zlatija nam kaže da ova porodica nema prevelikih želja, nego samo život u kojem ne moraju razmišljati da li će danas i sutra imati šta jesti. Najviše bih željela da imam
makar neko primanje svaki mjesec da insan ima da se nećemo nada. A ovako ja nemam ništa. Da moje dijete ima ono osnovno. Da mogu ga u školu poslati, da mu dam da kupi sebi užinu, da ne gleda u drugu djecu. E to mi je jediti cilj u životu. Da ima, da on ima, a meni kako bude, meni je bitno da on ima. Zlatija ističe kako nije nezadovoljna životom. Zahvalna je Bogu što je unatoč teškoj životnoj priči i dalje živa. Nastoji ostati jaka kako bi svog sina školovala i omogućila mu da u životu ostvari sebi ono što ona nije mogla, a to je život dostojan čovjeka. Svi koji žele pomoći ovim ljudima mogu ih potražiti putem broja telefona kojeg vidite u dnu ekrana. 062 907 809 Zlatija Mujanović. 19. novembar se obilježava kao Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad djecom. Zlostavljanje i zanemarivanje djece, nažalost, veoma je raširen problem koji danas ugrožava dosta najmlađih. Izloženost nasilju ne dovodi samo u pitanje njihovo zdravlje, već i mogućnost razvoja u odrasle osobe koje trebaju formirati zdrave porodice i biti dio zajednice. Posljedice nasilja na djecu mogu biti razarajuće. Od najgoreg mogućeg scenarija da od posljedica nasilja na djetetom nastupi prerana smrt mlade osobe do odrastanja sa velikim emocionalnim, psihičkim ili fizičkim ožiljcima. Nasilje na djecom je u konstantnom porastu, javlja se u različitim oblicima i pronalazi najrazličitije kanale, naročito kada je riječ o nasilju koje nije vidljivo na prvi pogled. Uputiti poruku javnosti i uputiti poruku svojoj djeci da se protiv nasilja moramo boriti, da je to svakodnevna borba, posebno ovo vrijeme pandemije kada imamo znači pojačano i nasilje u samim porodicama, a osim toga imamo i nasilje u ovom virtualnom prostoru, znači na društvenim mrežama, u različitim IT kanalima gdje djeca doživljavaju vrlo često nasilje od strane trećih odraslih lica, ali isto tako i određene forme vršnjačkog nasilja. Zaštita djece od nasilja je primarni zadatak suvremene zajednice i obaveza kojoj bi svaka ozbiljna i civilizirana zajednica trebala posvetiti veliku pažnju. Nasilje svih vrsta, naročito nasilja u svakodnevnom životu, prijeti da postane obrazac ponašanja. Mi želimo poručiti na ovaj način da se protiv nasilja moramo boriti svi, moramo to raditi koordinirano unutar odgovarajućih referalnih mehanizama zaštite djece i borbe protiv nasilja nad djecom. Naša organizacija je već duže vrijeme uključena u razvoj takvih referalnih mehanizama i ono po čemu je rad naše organizacije nekako obilježen jeste rad sa marginaliziranim kategorijama. Iz organizacije Zemlja djece želi podstaći javnosti i institucije vlasti na svim nivoima da razmišljaju o problemu prevencije nasilja nad djecom. Odgovor na krizu uzrokovanu pandemijom iz perspektive ljudskih prava i rodne ravnopravnosti naziv je izvještaja kojeg je danas predstavila misija OSC u Bosni i Hercegovini. Izvještaj nudi odgovore o tome da li su i kakve efekte ostavile uvedene mjere na početku pandemije. Misija OSCE u Bosni i Hercegovini predstavila je digitalnim putem izvještaj pod nazivom Odgovor na krizu uzrokovanu pandemijom COVID-19. U izvještaju se razmatra da li su rodna ravnopravnost i ljudska prava u dovoljnoj mjeri uzeti u obzir u osmišljavanju odgovora na krizu, te analizira negativne posljedice određenih mjera po ugrožene kategorije stanovništva. Izvještaj također govori o utjecaju odgovora na krizu na ljudska prava i osnovne slobode, ekonomsku aktivnost građana i pravo na socijalnu zaštitu. U vanrednoj situaciji pandemije nije nerazumno privremeno ograničiti izvjesne slobode kako bi se zaraza stavila pod kontrolu. Međutim, nisu dovoljno bile uzete u obzir moguće nenamjerne posljedice izvjesnih mjera po ugrožene kategorije. Naprimjer, nisu uzeti u obzir nesrazmjerni utjecaj ovih mjera na rodnu ravnopravnost, niti kakav je bio njihov utjecaj na različite kategorije muškaraca i žena, saopćeno je iz misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini. Mjere koje su navedene kako bi se borili protiv pandemije su pogodili sve, međutim neke grupe su teže pogođene mjerama restrikcije u odnosu na druge. U Bosni i Hercegovini veoma brzo je postalo jasno da mjere kao što su policijski sat, ukidanje javnog prevoza te ono što su one imale za posljedicu, nezaposlenost, veća potreba za njegom i brigom, mnogo više utiču na razne grupe žena i da se rodna razlika samo povećava. Život onih koji rade na
prvim linijama fronta te onih koji su najneotporniji na virus se promijenio preko noći, te su efekti lockdowna na neplaćenu njegu i brigu, kućne poslove i rodno nasilje postali jasno vidljivi. Izvještaj sadrži preporuke o tome kako poboljšati ove odgovore u budućnosti. Ova složena situacija poziva stručnjake, praktičare i akademske radnike da nastave sarađivati, bilježiti, analizirati i učiti lekcije iz iskustva kroz koje Bosna i Hercegovina prolazi. Ova izvještaj je dio širih aktivnosti misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini usmjerenih na podizanju svijesti o značaju rodne ravnopravnosti, različitosti i ljudskih prava u okviru zvaničnog odgovora na pandemiju. Današnja preskonferencija u Narodnom pozorištu Tuzla uvodi je u tradicionalne tuzlanske pozorišne dane koji će biti održani od 23. do 27. novembra. Imajući u vidu trenutne okolnosti, sve se događa u znatno manjem obimu, no pozorišna publika neće ostati uskraćena za 4 izvrsna pozorišna komada. Odvijanje tuzlanskih pozorišnih dana prvobitno je najavljeno u vremenskom periodu od 21. novembra, ali zbog nepredviđenih okolnosti sve započinje u ponedjeljak 23.11. i završava u petak 27. Tuzlanski pozorišni dani 2020. COVID edition, da se malo tako izrazimo, okupit će neke opet zanimljive predstave. Ono što je u našem radu jako važno, bez obzira na okolnosti, jeste da se trudimo da ljestvicu kvalitete ne spuštamo. Na programu je ukupno 4 dijela i to Ich liebe Deutschland, umjetničke radionice Srebrenik i Art Teatra iz Tuzle, koja otvara zvanični program. Sljedećeg dana izdvajamo premijeru Tuzlanskog pozorišnog ansambla sa dijelom pod nazivom O štetnosti duhana i tako tome slično. Igraju Damir Mahmutović i Alisa Brkić. Mogu reći da je meni ovo bio jedan od većih izazova. Iako sam možda po kvantitetu imala većih uloga, mada kažu da nema većih manjih uloga, ali eto tako, rekla sam, po kvantitetu sam u nekim drugim predstavama možda imala više prostora, ali mi je ova predstava pravila izuzetan, kako bi rekla, izazov. U četvrtak nastupa pozorište mladih Sarajevo sa komadom Ime, a sve se završava narednog dana izvedbom dijela Čarlijeva tetka Narodnog pozorišta Tuzla. Zbog posebnih okolnosti i mogućnosti prisustva tek 70 posjetilaca, preporučujemo pravovremenu nabavku ulaznica. S obzirom na sve složeniju epidemiološku situaciju koja se ogleda u porastu oboljelih, ali i osoba koje svakodnevno gube bitku s ovim opakim virusom, i večeras vam ponavljamo apel koji poziva na odgovorno ponašanje. Nosite maske, održavajte fizičku distancu i često perite ruke. Čuvajte sebe i svoje bližnje. Toliko u Dnevniku. Hvala vam za pažnju i ugodno večer. Nacionalne ponude u Bingu. Biskuit Cake & Choc, Milka, samo Marku 50, sok Exotic Vitinka, Dunja i Smokva, Marku 15, deterđent za veš, Persil 12,95, ženske hlače Somot, nevjerovatnih 9,90. Bingo, kralj dobrih cijena. Superheroji maske nose ispod očiju. Kupovinom Hemofarmovih probiotika podržavate nabavku zaštitne opreme za zdravstvene ustanove u Bosni i Hercegovini. Zaštitimo sebe i naše heroje. Hemofarm. Black Friday u Babilonu Tuzla 27. i 28. novembra donosi popuste na cijene namještaja, tepih, zavjesta, krnišli, posteljine, rasvjete, posuđa od 15 do čak 70%. Ne propustite ovu priliku. Čekamo vas. Vaš Babilon. Super akcija u marketima Piemonte. Čokolada Milka samo 3,50. Šećer Kristal 1,10. Sok Bona 0,90. Siredamer samo 8,95. Deterđent Charlie 1 marka. Vaš Piemonte. Rudnik Mrkoglu Gebanovići, vodeći rudnik u Bosni i Hercegovini.
Više milijonske investicije, projekti, zapošljavanje novih kadrova čine rudnik Mrkog uglja Banovići jednom od najuspješnijih poslovnih priča u Bosni i Hercegovini. Na domaće i ino tržište plasira se najkvalitetniji ugalj, niske cijene, visoka kaloričnost. Provjereno dajemo više i bolje. Rudnik Mrkog uglja Banovići. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine desetkovana bez brojnih igrača zaraženih koronavirusom sinoć u posljednjem šestom kolu grupe 1A UEFA Lige nacija na stadionu Grbavica u Sarajevu poražena od Italije rezultatom 2:0. Bosna i Hercegovina je tako imala najlošiju kalendarsku godinu u 25-godišnjoj historiji nacionalnog tima, jer u 2020. nije ostvarila niti jednu pobjedu uz dva remija i šest poraza. Dušan Bajević ostaće upisan kao selektor bez pobjede. Najveće razočarenje za nas je što nismo uspjeli da pobjedimo Irsku. I to nas je držalo dugo i nije nam dalo onako da idemo naprijed koliko smo mogli. Imali smo dvije utakmice koje smo odigrali dosta dobro, postigli jedan rezultat i pored teškoća nismo. Sebe od ostale utakmice koje smo ostale odigrali nekom velikom, ali nismo ni podbacili, izgubili smo protiv Poljske, 15 minuta smo igrali izuzetno dobro. Počeli te utakmice i ono što se desilo, desilo, to znate, da mi nekako poremetilo ritam i da ne stavimo do kraja. Danas nismo mogli. Ne uradimo ništa. Dva dana treniramo, gubimo po dva igrača. Ne znaš kada, kada će koji igrač da fali. Igračima bi se zahvalio zaista i na njihovom odnosu, ponašanju. Zahvalio bi se svojim saradnicima koji su bili izuzetno dobri i jaki, koji poznaju i znaju svoj posao. Sad ćemo da vidimo šta će biti za ovih nekoliko dana kada će biti sjednica. I kazati nešto više. Bosna i Hercegovina je takmičenje u grupi 1 završila na posljednjem mjestu na tabeli i ispala iz elitne lige A, te će od naredne treće sezone igrati u UEFA Ligi Nacija B, drugom rangu ovog takmičenja. Italija je pobjedom na Grbavici izborila plasma na Final Four i takmičit će se za trofej pobjednik UEFA Lige Nacija s Francuskom, Španijom i Belgijom. Zahvaljujući porazima u novembru, naša reprezentacija dočekat će žreb kvalifikacija za svjetsko prvenstvo u Kataru 2022. godine u četvrtom šeširu. Žreb će biti održan 7. decembra. Bosansko-hercegovačka bokserka Tara Bohatiuk osigurala je bronzanu medalju na Evropskom prvenstvu za mlade koji se održava u Budvi, što je tek druga evropska medalja za Bosnu i Hercegovinu u historiji. Bohatiuk je sinoć u kategoriji 57 kg u juniorskoj konkurenciji slavila protiv prvakinje Španije Nayare Rodriguez Arroyo, a pobjedom u ovom meču osigurala je bronzanu medalju. Naša reprezentativka ima priliku da se okiti i sjajnijom medaljom ukoliko uspije u subotu u polufinalu savladati aktualnu evropsku prvakinju Bojanu Gojković iz Crne Gore. Minnesota Timberwolves izabrali su Antonija Edwardsa za prvog pika novogodišnjem NBA draftu. Najbolje plasirani Evropljanin je Francuz Killian Hayes, koji je kao 7. pik završio kod našeg Jonana Musa u Detroitu, dok je najbolji pik iz našeg regiona Srbijanac Aleksej Pokuševski, kojeg je izabrala Oklahoma sa 17. pozicije. Franšiza iz Minneapolisa odlučila se za talentovanog 19-godišnjeg Edwardsa, beka rođenog u Atlanti, koji u najjaču ligu svijeta dolazi sa Georgije, čiji je član bio u sezoni 2019-20. U 32 utakmice Edwards je prosječno bilježio 19,1 poen, 5,2 skoka, 2,8 asistencija i 1,3 ukradene lopte. Golden State je drugi birao i pokupio je Jamesa Wisemana, centra od 19 godina, koji dolazi sa Univerziteta Memphis. Treći pik novogodišnjem draftu je LaMelo Ball, koji će obući dres Charlotte. Osim Pokuševskog, od igrača iz regiona draftovan je Marko Simonović, crnogorski centar Mege, kojeg je na 44. poziciji izabrao Chicago.
U Sarajevu je preminuo Sead Hadžijahić, jedan od pionira sportskog novinarstva u Bosni i Hercegovini. Čuveni televizijski novinar umro je jutros u 78. godini života. Hadžijahić je rođen 14. maja 1943. godine u Zagrebu, a cijeli svoj radni vijek proveo je radeći za televiziju Sarajevo i federalnu televiziju. Cijeli život posvetio je sportu i novinarstvu i višestruko je nagrađivan za svoj rad. Informaciju specijalno za tebe. Dakle, prva ruka. A iz prve ruke velika nagradna igra BH Telekoma. Produži ugovor ili postani korisnik BH Telekom usluga i osvoji super vrijedne sedmične nagrade ili novi Renault Captur Edition 1. Samo ne širi dalje. Sretna nova uz auto i snova. BH Telekom. Moja priča. Zaštitite svoju i privatnost svojih najdražih ugradnjom žaluzina, zebri ili trakastih zavjesa iz Bosfor stila. U ponudi još imamo aluroletne harmonika vrata, komarnike, plisa zavjese i tende, kao i najveći izbor platna za zebra zavjese. Posjetite jednu od naših poslovnica u Živinicama, Sarajevu ili Mostaru. Za vaš dom sa stilom Bosfor stil. U novom Bingovom katalogu juneća rebra 5,95 po kilogramu, špageti 2 plus 1 gratis, pasta Rico, senzacionalnih 2 km, vrhu za kuhanje Vitalija po senzacionalnoj cijeni, marku 85, Eurokrem, SL 3,10, Bingo, kralj dobrih cijena. Male komšijske priče imale su potrebu postati velike. Njihova veličina ogleda se u zadovoljstvu korisnika. Mi smo dobru saradnju i odnose krunisali uslugom Postpak. Prilagođeni smo vremenu i potrebama naših korisnika. Od funkcionalnije i brže razmjene svi imamo koristi. Iskoristite šansu i budite dio velike pozitivne priče iz komšiluka. Danas je u većem dijelu Bosne prevladavalo umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U Hercegovini i na zapadu Bosne malo do umjereno oblačno i sunčano. Vjetar slab promjenljivog smjera. Najviša dnevna temperatura od 8 do 12, na jugu od 13 do 17 stepeni. U Bosni pretežno oblačno vrijeme. U Hercegovini prije podne sunčano uz postepeno na oblačenje. Poslije podne sa kišom, a u višim područjima sa susnježicom i snijegom. U večernjim satima i tokom noći snijega će biti i na 700 metara nadmorske visine. Uglavnom u centralnim i zapadnim područjima. Jutarnja temperatura od 0 do 5 na jugu do 9, najviša dnevna od 3 do 9 na jugu do 12 stepeni. Poslije podne i krajem dana postupan pad temperature zraka. Zadržava se period sa nepovoljnim utjecajem biometeoroloških prilika na većinu hronično oboljelih. Osobama sa cerebrovaskularnim tegobama i astmatičarima se savjetuje naročit oprez. Od meteoropatskih reakcija mogući su razdražljivost, pospanost i bolovi u kostima i zglobovima. Na više lokacije magistralnog puta Sarajevo-Tuzla-Orašje naselje Husino u blizini petlje Šički Brod u mjestima Špionica i Potpeć kao i u blizini graničnog prelaza Orašje izvode se sanacioni radovi zbog čega se saobraća usporeno ili obilaznicama u neposrednoj blizini. Na graničnim prelazima nema dužih zadržavanja. Na graničnom prelazu Hum-Šćepan polje nije dozvoljen ulazak u Crnu Goru, dok je na graničnom prelazu Metaljka ulazak u Crnu Goru moguć u vremenu od 7 do 18 sati. Prema izvještaju Ministarstva za prostorno uređenje i zaštitu okolice Tuzlanskog kantona, kvalitet zraka za dan 18.11.2020. godine odgovarao je kvalitetu čistog zraka na lokalitetima Skver, BKC, Bukinje i Živinice. Detaljne informacije o satnim mjerenjima pojedinih parametara kvaliteta zraka na stacioniranim i mobilnim mjernim stanicama u Tuzlanskom kantonu pogledajte na web portalu rtvtk.va.